Samo neko oktobra, novembra. I dalje radi samo povodnik, To sam rekao da ono bude tu. pa to. Znači turisti imamo sad kao stažu, pješačku stažu, možemo autobusom, polovina cijene. Ovako ima cijenu 10 eura, 5 km, obilazimo se ima drugi srce, jednog gora, Šljerak, srce neka nije, dobije svaki i dobije sve sliče dobrodošlice, onda to se obilazi jedno 5 kuća u Krki, onda posle kilometar opet jedna. Gleda se 10 minuta iza policija snima. Pijemo je dan. Za koji klub igrate? Još!